Brijedorski aerodrom Urije dobio je status privremenog graničnog prelaza. Pista duga 900 metara otvorena je za direktno slijetanje vazduhoplovnih sredstava koji zadovoljavaju kriterijume do 15. avgusta. Ovo predstavlja doprinos lakšoj realizaciji sportskih manifestacija, skraćuje vrijeme i smanjuje troškove korisnicima. Status privremenog graničnog prelaza aerodroma Urije olakšat će građanima putovanje u druge države. Jedna od prednosti je izbjegavanje gužve na međunarodnim aerodromima. Kad polećete iz Prijedora, hoćete ići Split, Portorož, Tivat, Beograd, vidite direktno. To vam puno skraćuje uslove leta, smanjuje vam troškove, a naravno povećava i brzinu. Put je lakši i onima koji dolaze. Svu papirološku proceduru završavaju na odredištu. Mi smo onda morali prvo da dođemo do aerodroma u Tuzli ili do aerodroma u Banja Luci, pa onda tu da obavimo tu neke procedure, pasoške, carinske, preglede aviona, pa da se ponovo vratimo u isti avion, pa onda da poletimo pa da dođemo u Prijedor. Ovih dana baš je malo lakše bilo i kod vas isto doći, zato što je bila sređena i carina i policija. Aerodrom Urije, čija je pista duga 900 metara, zadovoljava kriterijume za slijetanje manjih sportskih i turističkih letjelica do 5600 kg zapremine. Najava za dolazak je obavezna. Za bilo koji od ovih segmenata dovoljno je da ljudi koji se odluče za dolazak da upute mailom nama zahtjev, odnosno najavu dolaska. Mi to šaljemo graničnoj policiji nekih 48 časova unaprijed i tu je procedura se završava. Tromjesečni status privremenog graničnog prelaza Urije ističe 15. augusta.